Džamija Krojčica izgrađena je početkom novog vijeka 2001. godine i to dobrovoljnim radom mještana koji dotada nisu imali vjerski objekat u kojim bi obavljali vjerske potrebe. Prema organizacionoj strukturi džemat Krojčica pripada gradskim džematima, stoga se ne može govoriti o brojnom stanju džemata. Od 2001. godine do 2006. nastavljeni su radovi na džamiji, te je iste godine džamija i svečano otvorena. Džamija na Krojčici je počela sa izgradnjom marta 2001. godine, da bi temelji bili u martu i svi ostali radovi krenuli, a za 3 mjeseca je se uselo u džamiju. Znači, mart, april ili maj, sa početkom juna džamija već bila osposobljena onim sa grubim radom. Od 2001. godine evo do 2022. godine, ja sam četvrti imam ovdje u džematu. Infrastruktura džemata se radila postepeno kako je svijet mogao i džamija je pravljena svojim vlastitim sredstvom. Izgrađena kao jednospratni objekat od betonskih blokova i siporeksa sa nosivim betonskim stubovima, džamija Krojčica ima pravougaonu tlocrtnu koncepciju, a pokrivena je crvenim crijepom na 4 vode. Prvobitno je džamija bila bez munare, međutim godinu kasnije izgrađena je i munara sa desne strane džamije, ali koja ne ide uz sam zid džamije. Munara je napravljena sa jednom otvorenom šerefom natkrivena kupastim krovom od drvene konstrukcije, na čijem vrhu se nalazi alem sa 4 kugle. Oko džamije se nalazi dvorište ograđeno betonskom ogradom sa ulaznom željeznom kapijom. Odmah pri dolasku u džamiju možemo vidjeti prostor za klanjanje dženaze i namaza. Iako je džamija izgrađena na zemljišnoj parceli koja je pripadala rudniku mrkog uglja Kreka, uređena je kako bi privukla što veći broj ljudi koji će se odazvati pozivu na namaz. S druge strane, džamija Krojčica može se pohvaliti i osvjetljenim enterijerom i duhom čistoće. Duž zadnjeg zida nalazi se mahvil odmah nasuprot mihraba koji je na sredini prednjeg zida džamije, a s mahvilske betonske ploče produžavaju se 2 betonska stuba. Prednje strane ograđen je ukrasnom drvenom ogradom od rezbarene daske, a sa plafona do horizontalne linije mahvila spušta se veliki luster bogate dekorativne izrade. Pored mahvila, sastavni dijelovi većine džamija jesu mihrab, minber i ćurs. U ovoj džamiji minber i ćurs rađeni su od drveta sa skromnim dekorativnim detaljima. S minbera svakog petka imam penjući se na 7. stepenac održi hutbu džematlijama te ih upućuje na sve blagodati koje nam ovaj svijet pruža. Centralni dio ispred kojeg se mi nalazimo jeste mihrab i imam staje za obavljanje namaza. Za svako predvođenje svakog namaza stane onaj mihrab. U stvari to je centralni dio džamije, onako je frontalno kako se uđe, zavisi opet sigurno od mjesta do džamije kako je uređenje, ali mihrab je u pravcu kibli kojim se mi okrećemo da bi naš namaz bio ispravan. A na drugoj strani, sada suprotno, na drugoj strani se nalazi ćurs. U stvari to je po naši bosanski onaj ćurs, u stvari to je kursi. To je posebno mjesto, dakle bi efendija ili predavač, svaki onaj koji se obraća auditorijom, džematlijama, koristio priliku da to što ima kaže odatle, s tog mjesta. U džamiji Krojčica danas se obavlja beš vakat, džuma, namaz, mukabele, ali i mektepska pouka. Međutim, na samom početku mektepska pouka odvijala se u prostorijama učionice koja se nalazila unutar džamije, ali vremenom je izgrađen vjerski objekat, odnosno kuća u okviru koje je napravljena i učionica za odvijanje mektepske nastave. Tokom Ramazana ove aktivnosti izvode se češće i sa svim džematlijama, ne samo sa onim najmlađim. Imamo sehursku mukabelu koja počinje sa prestankom konzumacije hrane, odnosno sa imsakom, sa sehurom ili ručkom, kako mi to još uvijek u tradiciji kazujemo i govorimo. Zatim imamo podnevsku mukabelu, ona je prije podne namaza, počinje u 11:30 i tu uči mukabelu džematlike, mektepska djeca, zavisi od dana koji su ona prisutni. U stvari to je mukabela za sve, odnosno na sabahsku koju samo imam uči. Imamo mektep
svaki dan, međutim, pošto imamo sad djece i odavde djeca idu u 3 ili 4 škole, ne mogu se svi izorganizirati, onda individualno radimo kad ko može. Mi smo sad ramazanski mekteb, da ga tako nazovem, mekteb u Ramazanu, pomjerili od 10 sati, da i djeca, ona djeca koja postoji, a ima ih, zaista ima ih koji postoji, i radnim danima u svoje školske obaveze idu a postoji, to su od drugog pa nadalje jel, razreda. Mi ove godine imamo upisani 33, eto baš je to nekako se tako posložilo, jel, ko bova na te spihu. Ono što izdvaja džamiju Krojčica od ostalih jeste i što se svakog prvog petka u mjesecu uči tevhid i hatma za vakife ove džamije i šehide, koji su na bilo koji način doprinijeli izgradnji i održavanju džamije. Učenjem džuza, odnosno dijela Kur'ana, odaje im se zahvalnost. Džamija Krojčica nema mezarje uz džamiju, niti mezarje koje joj pripada.